Visoke temperature i vremenske prilike idu na ruku školama jer će se sa grijanjem krenuti kasnije. Zvanični početak grejne sezone spremno su dočekale sve osnovne i srednje škole u gradu. Već su nabavljene dovoljne količine ogreva, a obavljene su i sve pripreme na sistemima grijanja. Na osnovu izjava i razgovora sa direktorima, većina škola je čisto onako samo isprobala funkcionisanje centralnog grijanja i u svim školama to relativno dobro funkcioniše. U nekim područnim školama je onako došlo do nekih malo manjih havarija, ali su to opet neke područne škole koje su u svakom slučaju uputile zahtjeve Ministarstva prosvjete i kulture na vrijeme. Što se tiče srednjih škola ovdje, nemamo nekih evidentnih problema kada je odvijanje procesa grijanja u pitanju. Dakle, pripremne radnje za te aktivnosti su po školama sprovedene. Nastavlja se kontinuitet aktivnosti od prethodne godine, ne vidim da je tu bilo nekakvih oscilacija, sve škole su nekakve adaptacije koje su neophodne za funkcionisanje sistema već obavile, tako da niti smo puno uradili da poboljšamo kvalitet, ali smo doveli kvalitet na potreban nivo da se zadovoljni grejna sezona, tako da ćemo aktivno krenuti u grejnu sezonu sa svim potrebnim elementima. Po školama su nabavljeni energenti, dakle što se tiče samog nabavke energenata, to škole rade individualno i nabavljeno koliko im je neophodno u određenom trenutku. Pretpostavljam da u stvari imam informaciju da sve škole imaju potrebne količine za početak grijane sezone. Pored pripreme grejne sezone, radovi su bili aktuelni na pojedinim osnovnim i srednjim školama u gradu kako bi spremno dočekale zimu. U školi Knez Ivo Cemberije, to je jedna od najvećih škola u Republici Srpskoj po broju učenika i normalno po broju svojih kapaciteta. Izvršena je zamjena stolarije, ona je zaista bila u katastrofalnom stanju. Također su u pripremi realizacija određenih projekata koji se odnose na energetsku efikasnost. Dio škola je ušao u taj projekat Ministarstva prosvjete i kulture i zaista me to raduje s obzirom da su svi naši školski objekti uglavnom nekih prilično starijih datuma. Gimnazija je uradila sanaciju kompletnog objekta i sada je to dovedeno na potreban nivo. Što se tiče drugih škola, ima prostora da se još radi na rekonstrukciji objekata, ali definitivno kakva je materijalna situacija trenutno i ovaj nivo na kome trenutno funkcionišu u škole zadovoljavajući, ali vjerojatno ću u narednom periodu nastojati da određene intervencije po školama pojedinačno uradimo. Za sada je to na prihvatljivom nivou. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske doznačuje osnovnim školama sredstva za materijalne troškove, koja potom škole raspoređuju u skladu sa sopstvenim potrebama i nastalim troškovima, kako onim za grijanje, tako i svim drugim. Ukupna budžetska sredstva za materijalne troškove osnovnih škola u ovoj godini iznose 9,5 miliona konvertibilnih maraka. Od ovog iznosa oko 4,7 miliona maraka predviđeno je za troškove grijanja osnovnih škola, kažu u ministarstvo.